Dobar dan i dobrodošli u emisiju Razmatranje produkcije Helmcast. Moje ime je Velja Čupić, a današnji naš i vaš gost bit će novinar i publicista Siniša Ljepović. Dobar dan, gospodine Ljepović. Dobar dan. Evo, živimo stvarno u vremenima nekih epohalnih promjena na razmeđu milenijuma. Možda neki tek sad ishvataju šta je to milenijum, jel ovo su ono milenijumske promjene i milenijumska drama. Može se tako reći. Prisustujemo, može se reći, i sukobu civilizacija kontinenata. Šta je po vama cilj ovog zapadne hemisfere, da kažem Amerike, i globalista u Ukrajini? Zašto su izazvali ovu krizu? Pa ima više ciljeva. Nije jedan cilj. Zapad inače nikad ne generiše krize zbog jednog razloga. Naravno, osnovni cilj je obuzdavanje, što oni kažu, Rusije i pokušaj da se preko Ukrajine vrati neko vrijeme iz 90. godina kada bi oni uplašili Rusiju i kroz taj strah ušli ponovo u Rusiju sa svojim tajkunima da pljačkaju ono što je, kao što je bilo 90. godina. Međutim, Rusija nije ista kao što je 90. godina i onda to očigledno je problem. Drugi cilj, barem kako trenutno stoji, je drugi cilj, pošto je ovo američki projekat, ovo nije evropski projekat, ovo je američki projekat, je Ukrajina. Drugi cilj Amerike je u stvari da ponovo okupira Evropu. Jer ona okupacija od 45. godine se posljednjih 20. godina počela da topi. U kom smislu? Pa to je zato što su ključne zemlje Evrope su uspostavile blisku saradnju sa Rusijom i sa Kinom. Tako da na taj način... Počeli su malo da se emancipuju od tehnikog zagrada. Ali silom prilika, nije to niko možda u Evropi želio. Ali jednostavno Amerika više nema industriju. Nema do te mjere razvijenu tehnologiju i nauku i da je uslov za razvoj, privredni razvoj svake zemlje je da ima tehnologiju adekvatnu razvoju i energetsku sigurnost. I onda je došlo do toga. To se, ta ponovna okupacija Evrope se uklopila u dvije stvari. Jedna stvar je ta stari kompleks anglosaksonski, da će Njemačka da se spoji sa Rusijom, sada i sa Kinom, ali stari kompleks se spoji sa Rusijom i da će Njemačka svojim industrijskim kapacitetom i sa resursima Rusije, prirodnim resursima i naučnim potencijalom Rusije da napravi jedan blok koji će biti dominantan u svijetu. Što bi rekao Mackinder, ono globalno svetsko ostrvo, Euroazija, da bude... E sad, to je sad novi element, je li, da je Euroazija sad postala prvi put za 200 godina bez Zapada. Zapad je povlačenjem iz Afganistana, Zapad je izgubio Euroaziju. Čak i Pakistan, koji je stari stub američke politike Euroazije, napustio Ameriku. Koji je nuklearna sila, da podsjetimo. Da, i to nuklearna sila sa svojom tehnologijom. Oni, znači, šifre njihovi nuklearnog oružja nisu na drugom mjestu. To je njihova tehnologija. Tako da je došlo do toga da je ne samo procijenjeno, ga je iskorišćena ta situacija sa Ukrajinom, da bi se u ovoj fazi praktično Evropa ponovo slomila i vidimo jednu zaista na neki način tragičnu situaciju Evrope gdje je ona postala na neki način politička krpa, tako da kažem, koja više uopšte nije bitna na međunarodnoj sceni. Da, sad što ste rekli, odmah mi je palo na pamet ona konferencija za štampu u Vašingtonu kad Scholz stoji pored Bajdena i Bajden ispred njega kaže zaustavit ćemo Severni tok, iako je to ugovor između dve suverene države Nemačke. I Bajden je rekao, ako nećete vi, ja ću to dobro. A on je odćutao. Nažalost, Bajden je bio u pravu. Nažalost, za Njemačku. Prema tome, to je i ta okupacija, ponovna okupacija Evrope se, nažalost, desila. I sad veliko pitanje kako će to dalje ići. Prvo, ta okupacija će dovesti
do stagnacije privrede, jer pošto ta okupacija sa sobom nosi sankcije, jedan ogroman set kaznenih mjera koji su navodno protiv Rusije, jesu protiv Rusije, ali su i protiv Evrope. Jer sjedini... Da, ljudi to često ne razumeju kad pričaju sankcije, ne razumeju prirodu ekonomije, da je ekonomija, ako je zdrava na zdravim osnovama, i ti privredni trgovački tokovi, da su oni na korist onih koji su učesnici. Znači, ako su bili na korist Rusije, onda su i na korist Evropi. Naravno, pa recimo te... taj Sjeverni tok 2, to je velika je bila propaganda i danas. Sjeverni tok 2 je bio za Njemačku, a ne za Rusiju. Da. On je, Sjevernim tokom 2 ide gaz za Njemačku, a ne za Rusiju. Prema tome, zatvaranjem ili suspendovanjem, kako to rade Sjevernog toka 2, njemačka privreda gubi energetski izvor svog razvoja. I to će imati velike pristup posljedice. Pristup jeftinim energentima, da. Uopšte pristup energentima, nije to više, on jeste jeftin, ali to nije više... pa dobro, kad država napravi ugovor sa Rusijom, da. Onda je to drugačije. Njemačka još uvijek ima ugovor sa Rusijom, na bazi jednog Sjevernog toka 1 i ovog kroz Ukrajinu, što gasovoda kroz Ukrajinu, ali i taj ugovor će da istekne. Šta ćemo onda? Prema tome, ovo je jedna vrlo loša situacija da Njemačku. Francuska je u drugačijoj poziciji, pošto Francuska je u stvari cijeli svoj gaz dobije od Alžira. Ima gasovode iz Alžira. Drugo, ako ovo što Amerikanci tvrde da će da se uzima taj tečni prirodni gaz, od koga? Nema toliko tog tečnog prirodnog gaza. I nemaju ni hubove. Ima neki procenu da im treba 2 godine da izgrade samo... 2 do 3 godine da izgrade terminale. Da. A gdje su tankeri? Toliki tankeri. Treba 3 godine da se tanker napravi. Drugo, Amerika nema taj gaz. Amerika ima nešto iz škriljaca, tako zvani, ali američke kompanije imaju koncesiju u Peru. Pa se taj gaz vozi iz Peru. To je strašno skupo. Katar ne može toliko da isporuči, jer Katar ima dugoročne obaveze prema azijskim zemljama. I sad kad pogledamo u nekoj globalnoj utakmici, imamo ovi koji moraju da plaćaju te skupe troškove, a imamo Kinu, recimo, koja ima jeftin direktno izvorište i po vrlo pa Kina cenu. Ima, Kina prvo ima ugovore ne samo sa Rusijom, Kina ima recimo sa Iranom ugovore i ima ugovore čak i gasovod sa Turkmenistanom, koji je ogroman kapacitet. Prema tome, to su potpuno ovako nerazumne stvari. Zašto Zapad na takav način vrši samoubistvo? Samoubistvo možete na nekoliko načina uraditi. I sad vi pratite javno mnjenje, izvinite što vas prekidam, znači vi pratite javno mnjenje u Velikoj Britaniji i na Zapadu uopšte. Da li postoje neki glasovi razuma? Jel ovo što sad ste rekli, čini mi se ključnu stvar, da je to jedna vrsta ekonomskog samoubistva? Apsolutno. Da li postoje neki glasovi razuma koji... Kako da ne? Postoje... većina ljudi je, barem na Zapadu, je zabrinuta. Međutim, problem je što je taj medijski prostor. On je toliko odvojen od stvarnog života. Zašto je odvojen? Zato što se politika preselila u medije. Sad se politika vodi kroz medije na cijelom Zapadu. A politika je odavno izvan realnosti. I tako su i mediji dospjeli u situaciju jedne vulgarne propagande, da je to nevjerovatno. To čovjek ne može da zamisli na koji način oni, prvo to su laži, ali na koji način se te laži prezentirano. To je nevjerovatna agresivnost. To nikad nije bilo ovako, ni u vrijeme Sadama Huseina. To je jedan oblik samodestrukcije tih društava. A inače, kažem, većina običnih ljudi, ako i nisu do kraja svjesni, imaju, barem kroz kontakte koje ja imam, ali imaju jedno osjećaj da je nešto tu nije u redu. Tako da ne kupuju tu priču. E, sada doći će čas vrlo brzo da će osjetiti ne samo po svom džepu, nego i po tome što hoće u toj privrednoj stagnaciji Evrope doći do još veće nezaposlenosti. Tako da je sad tako. Šta će biti,
ja ne znam, mislim da je teško procijeniti. I moja neka procjena je, znajući kako tamo ljudi funkcionišu na zapadu, mislim da nije realno očekivati neku pobunu narednu, narodnu, barem u skorije vrijeme. Vratit ćemo se ponovo na zapad i uopšte taj neki sociološki, da kažem, presek stanja u njihovim društvima i neki očekivana neka tačka reakcije. Ali evo sad bih volio da vas pitam, kako vi ocenjujete rusku operaciju u Ukrajini? Koliko je ona uspešna i koliko su Rusi bili spremni za nju? I da li je postoje škola mišljenja koja kaže da je u pitanju stvari neka nova podela interesnih sfera i neki prećutni dogovor čak između dva pola? Ja lično ne vjerujem da je postoje dogovor. Da. Iz više razloga. Prvi razlog je što se Amerikanci, pošto su Amerikanci ovde, ona druga strana, nema dogovora. Sa njima nema dogovora, oni uopšte to ne slušaju. Ono što je tačno, to je da je Rusija obavijestila blagovremeno kroz neke kontakte da je ona spremna da učini nešto ako se ne postigne neki dogovor. I to se i desilo. Vojne operacije ne mogu da komentarišem jer ima vrlo malo podataka i od ruske strane, u zapad to ništa nije tačno, ali koliko se meni čini da većina stvari ide po planu, mada Rusija je imala relativno dosta žrtava, do sada preko 1000 ruskih vojnika je poginulo i oficira, ali normalno, nažalost, ne postoji ratni sukob bez žrtava. Da. Meni se čini da to manje više ide po planu. Druga je stvar što je zapadna propaganda govorila o nekom blitzkriegu, o nekoj brzoj operaciji koja će završiti 3 dana, da bi poslije rekli kako Rusija nije uspjela. To su druge vrste manipulacije. E sada, šta je plan? Jer jednog časa će doći kraj ovoga. Šta je cilj Rusije? Šta je njen... Dobro, cilj Rusije je u svakom... Znamo da ovo narodovano, da denacifikacija i demilitarizacija. Ma da, dobro, to je, mislim, to je ovako jedan... Široko. Ali suština, šta je stvarni cilj Rusije, da obezbedi svoje granice, da uspostavi bezbednosnu zonu na svojim granicama, da spriječi da NATO dolazi na njene granice i da jednostavno eliminiše bilo kakav bezbednosni izazov. Kada je Rusija, koliko ja vidim, pravila te planove, oni su onda napravili planove za sankcije. Oni nisu očekivali da će sankcije biti za medije, što je stvarno drastično, da će biti za medije, za novinare, ali su ovo sve drugo manje više očekivali i to dosta davno. Ja bih podsjetio na ovako dva slučaja koji su ilustrativni. Poslije onog što se desilo u Ukrajini 2014. godine, kada je bio državni udar, tako da je... Kada je trebalo zaustaviti Južni tok, da podsjetimo. Da, ali tada je Deripaska, koji je jedan najbogatijih Rusa i blizak vlastima, on je prodao svoje u Engleskoj. Velikom brzinom prodao je kuću koju je te kupio. Prodao tu fabriku dostavnih vozila u Birminghamu, sve je prodao i otišao. Poslije njega je velikom brzinom Roman Abramović prodao svoje kuće. Roman Abramović ima samo Chelsea u Engleskoj, on je sve prodao. I to po vrlo niskim cijenama, odnosno na tržišnje. Tad je bilo jasno da je procjena da će ići se na zaoštravanje. Da. Hoću da kažem da je Rusija potpuno pratila i imala je procjenu dok će to ići i da je naravno se pripremila, što ne znači da Rusija neće platiti cijenu za ove sankcije. To je sasvim normalno. To je prekid finansijskih tokova, prekid tehnološke saradnje i tako dalje. Ali ta cijena će biti plaćena možda 2 godine ili 3. Ali generalno to vrijedi, tako barem vjeruju ljudi u Rusiji, većina ljudi, da tu cijenu vrijedi platiti da bi se sačuvala bezbjednost Rusije. Jer Amerika je imala planove da instalira
na granici sa Rusijom nuklearne glave. I to je čak ovaj predsjednik Ukrajine Zelenski obznanio na Minhenskoj konferenciji. Čak neki tvrde da su pokušali da isprovociraju Rusiju na jedan način gomilanjem ovih trupa neposobno prednjom, i onda kad to nije uspjelo na neki način, onda su naravno Zelensku dali mu drugi tekst da pročita. Da, ali dobro, Amerika je željela ovaj rat, tu nema govora. Upravo znamo ovih ciljeva što smo malo prije govorili. Međutim, Rusija nije imala kud, znači, da nije ovako, onda bi došlo, kao što je Krim bio, jer plan je bio da se na Krimu napravi ogromna NATO baza. Da. E sad, šta će biti dalje sa Ukrajinom, to je veliko pitanje. Za sada nije ono veliko pitanje za onih koji to rade, jel? Mislim, mi ne znamo šta Rusija planira, ali moglo bi se naslutiti da u stvari Rusija hoće da eliminiše bilo kakav ukrajinski uticaj iz zona koje su tradicionalno bile ruske, a inače se nalaze na strateškim pozicijama. Znači da se Ukrajina eliminiše sa obala Crnog mora. Da se Delta Dunava. Da, će do Delte Dunava, da se eliminiše prisustvo Ukrajine na granicama sa Rusijom i Belorusijom, a ovo drugo, to je sad očigledno predmet diskusije, šta će od čega da bude, pogotovo sa ovim zapadnim dijelom Ukrajine, je Lavov, to je ona stara Galicija. Neki bi rekli sa Poljskom. Da, to je, znači, tradicionalno poljski kraj koji do 39. godine je bio Poljska, tek od 39. nije. A ste primetili kad kažete Poljska, da Poljska, ne čujemo one ratoborne izjave iz Poljske kao sad, nisu oni, iako su nekad ranije znali da predvode tu antirusku historiju, pa, oni su, da, nešto oni baš nisu mnogo glasni. Da, Poljska je najtiša. Da. Kako to tumačite? Pa, to bih onda u tom smislu podsjetio da je nekoliko dana prije ove ratne operacije Ruske u Varšavi je bio Sergej Lavrov, ruski ministar spoljnih poslova. Da. I ta vijest je ovako dosta prošla nezapaženo. Međutim, poslije razgovora sa poljskim zvaničnicima, saopštenje je imalo naslov prekretnica u rusko-poljskim odnosima. Zanimljivo. Sad, šta će tu da bude? U svakom slučaju, mislim da Poljaci se nadaju nekom tu svom gubitku, dobitku. E sad, to su ovako, to se može smatrati procjenama na osnovu kretanja trupa i na osnovu onoga šta, koji su pravci kretanja tih trupa i šta je ambicija Rusije da kontroliše. Sad, naravno, u životu su događaji najvažniji, a ne planovi. Vidit ćemo šta će od toga da bude. U svakom slučaju, moj utisak je da interes Rusije nije da okupira Ukrajinu na klasičan način, nego da jednostavno obezbijedi one zone koje su za nju interesante. Međutim, istovremeno, kad je isto 2-3 dana prije tih ratnih operacija, zamjenik britanskog premijera Dominic Raab se izletio u jednom razgovoru i rekao je, mi ćemo držati sankcije Rusiji i kad u Kijevu bude marionetska vlada. Da, zanimljivo. Da. Izgleda je nešto znao što ćemo mi ubrzo saznati. Pa Rusi ništa nisu krili od zapada. Da, inače postoji taj stav da će Rusi, uzevši Kijev, vas postaviti pravni kontinuitet sa vladom koja je nelegalno oborena. Da, da. Onim pučom 2014. godine. Međutim, to će ići dosta sporo. Kako vi procenjate tu mogućnost da kroz onaj strukturu, recimo partije regiona, koja se zalagala za saradnju sa Rusijom, upravo da se konstituiše jedna, da kažem, ukrajinska vlast koja će biti u toj funkciji? Da li postoji realne mogućnosti? Koliko je za ovih 8 godina došlo divljanja? Došlo je do velikih promjena. Prvo, ne samo 8 godina, već dugo je. U Ukrajini su, što se zove, nacisti ili neonacisti. Oni su dobili velike pare za kampove i ljetnje škole mladih ljudi u kome su oni
instruirani ka anti-ruskom raspoloženju. To je sada već dve, tri generacije. To uopšte nije jednostavna stvar. Druga stvar je da tu partiju regiona, Janukovićevu, ona ne može da bude partner, da se razumijemo, za državni udar 2014. godine, koji je naravno finansirala Amerika i organizovao, ali ipak je najodgovorniji Janukovic. Da. Jer on je bio vlast. Ali on je, sad se to zaboravlja, zbog sjenke tog državnog udara, on se isto na dvije stolice, na dvije stolice je sjedio. Yes. Mislim, on je u velikoj mjeri kriv. Što se to tako... On je bio u fazi u kojoj je nekad bio čak i Lukašenko. Pa Lukašenko, njemu su pomogli zato što je Zapad bio nervozan, pa je što prije organizovao demonstracije. Što kažu u Crnoj Gori, utarali su ga u pamet. da. Tako da je to, međutim, i kad se to, jednog dana će se ratne operacije završiti. Da. Kada? To je vrlo teško reći, zbog toga što nijedna ratna operacija nema tačan datum završetka. Jasno. Ne može niko da kaže. Međutim, ostaće nešto drugo što je strašno važno i nepovoljno za Zapad, to su te biološke laboratorije, to je zapljenjena dokumentacija, to se tačno zna i to je jedan ogroman zločin, a to je oružje za masovno uništavanje. Nedozvoljeno međunarodnim konvencijama. Apsolutno, znate, Amerika je napala Irak na osnovu laži, ne laži, a oni u stvari to razvijaju. Na tome će posebno insistirati Kina. Da, mi vidimo, upravo sam to te da kažem. Da, na tome će posebno insistirati Kina, koja u saradnji sa Rusijom ima pristup svoj toj dokumentaciji, zbog toga što je Kinezima potpuno jasno da su oni sljedeći. Jer u suštini krajnji cilj je Kina. Rusija ima prirodne resurse, ali ona u osnovi i sa brojem stanovnika i svojom politikom nije neka opasnost za Zapad, niti neki veliki rival za Ameriku. Kroz ekonomiju, mislim. Međutim, ovdje je problem sa Kinom, jer američki projekat, pošto je čitav ovaj projekat, to je američki projekat, nema veze sa Evropom, a Evropa ne postoji praktično više, kao politički subjekt, kao bilo kakav faktor. E sada... Sad sam izvinite jedno pitanje za vas. Kad ste spomenuli Kinu, sećamo se onog, mada u ovoj gomili informacije i dešavanju proteklih 15-20 dana, mnogi stvari su ostale nekako u drugom planu, ali čini se epohalnog sastanka Sija i Putina u Pekingu na olimpijskim igrama i onog saopštenja da buduća strateško partnerstvo Rusija i kako su se izgradili, nema ograničenja ni u visini, ni u širini, ni u dubini. Da li je Kina po vama znala za planove Rusije i da li je možda neki, ima i tih nekih razmišljenja iskreno svoga partnerstva Rusija i dokazala ovakvom odlučnošću prema Zapadu? Prvo, da se razumijem, postoji vrlo široka zapadna propaganda kako će Kina da izda Rusiju. Da. To su besmislene stvari. To je čista propaganda koja postoji u glavama, ili možda te ideje u glavama nekih ljudi u Vašingtonu koji se nadaju da će na kraju da posvađaju Rusiju i Kinu. To je besmisleno. Da. Drugo, to što je bilo na početku olimpijskih igara, zimsko-olimpijskih igara, ta deklaracija, ona je samo zvanična potvrda. O tome Kina sa Rusijom dugo razgovara. I Kinu i Rusiju povezuju mnogo zajedničkih interesa. Nije to neka ljubav, jer to je politika, ali su toliko jaki ti zajednički interesi da je u ovoj fazi, u dogledno vrijeme, je to toliko čvrst savez, to je broj jedan. A broj dva, postoji jedna kulturološka dimenzija toga. To je istok. Istok ima malo još časti, Zapad nema časti. Na istoku se još uvijek poštuje riječ i dogovor. Prema tome, to su potpuno besmislene propagandne ideje. I naravno, kao treća, ili možda čak kao prva, stvar je ta Euroazija. Dosta se, barem u srpskoj javnosti, zato što su srpski mediji uglavnom napajaju iz zapadnih
medija i zapadnih izvora, dominantno, neću ga svi, a na zapadu se prećutkuju činjenice oko Euroazije. Jer to je najveći poraz zapada u posljednjih 200 godina. Na zapadu je postalo zvanično, ne uvjerenje, nego zvanični stav koji se svako malo ponavljao. Posljednji put je Bžežinski sa jednom velikom svojom knjigom to podsjetio zapad, da ko vlada Euroazijom, da on vlada svijetom. Jer to su najveći prirodni resursi, najveći broj ljudi živi u tom dijelu, a zapad je sada po prvi put za 200 godina izbačen iz Euroazije i to je simbolično bilo ono bježanje iz Afganistana. To, očigledno, barem kad je Amerika u pitanju, ne mogu da se pomire s tom činjenicom i pokušavaju da okrene, da tu nešto malo uzmu, kao što je Ukrajina. Jer, pazite, zapadne granice Euroazije smo mi ovdje i sjeverno od nas. Vremenom te će se granice proširiti. Mijenjati, proširiti, ne državne granice, nego granice Euroazije, proširit će se na cijelu Evropu, što je... Priroda, neki proces. Pa priroda negdje do 13. 14. vijeka na svim geografskim kartama Evropa je bila Azijsko poluostrvo. Da. Tek kasnije, najezdom Islama, Evropa se formirala kao jedan lažni identitet. Ja se uvijek sjetim, živ je još, najveći živi istoričar u Britaniji, Norman Davies, on je rekao da evropska civilizacija ne postoji u stvari, to nije uopšte civilizacija. Prema tome, to su neke tektonske promjene, ako je dovoljna riječ tektonske. I sada se to nastoji nekako razbiti, spriječiti, tako da je krajnji cilj je te politike Kina, iako su ciljevi krajnje pragmatični, to je zbog para, je li tako? Da. Ali iza pragmatičnosti postoji nešto što je mnogo važnije, a to je ta realnost. Zapad ima problem što više ne uvažava realnost, živi u potpuno jednom drugom, na jednoj drugoj planeti. Jednom riječju, savezništvo Kine i Rusije je utemeljeno na dugoročnoj osnovi i to postoje i institucije koje se odnose, šangajske organizacije, pa banaka, pa projekat Novi put svile. Evo sad vidimo i taj novi alternativni financijski sistem. Da, platni promet imaju svoje. Da, kompletno je sad to došlo do tih granica, ali treba podsjetiti da nije samo tu Kina i Rusija, tu je recimo i Iran. Tu se stvari šire i na Bliski istok i to je jedan od razloga što je Izrael toliko zabrinut. Indija je sad isto jasno zauzela. Indija je, da, tu. Tako da, znate, Brazil. To su ovako neka pomjeranja koji su, protiv kojih sada Amerika hoće da se bori. To je uzaludan posao. Ali mnogo ljudi će da strada i već je stradalo, pošto čitav taj proces je počeo sa razbijanjem Jugoslavije. Ukrajina je dovela sada, ovo što dešava u Ukrajini, to je, znači, raspad međunarodnog sistema, poretka, kako se god zove, je počeo sa razbijanjem Jugoslavije, pa onda bombardovanjem Jugoslavije, pa onda ovo što je Irak i tako dalje. A Ukrajina, ovo je vrhunac tog brijega i sa ovim su se raspale, kompletno se raspao međunarodni poredak, kakav god da je bio do sada, i raspravili su se međunarodne institucije. Potpuno se raspravili međunarodne institucije. Ogoljena je priroda, čak do Svjetske zdravstvene organizacije. To je potpuno sada ogoljeno, zna se. To se dešava u situaciji, oni namjera je da se kroz te institucije pokuša kazniti Rusije. Ona će biti kažnjena u smislu odluka i trpit će neke posljedice, ali to Rusiju više ne interesuje. I Rusija je to upozoravala. Rusija je 2015. godine donijela definitivnu odluku da Zapad više nije partner njen. Da je to Euroazija i da Afrika i da se oni polako pripremaju na potpuno, mogu da trguju sa Zapadom, Evropa i tako dalje, ali to više njih ne zanima. I to je čak sad prije 2-3 dana u Antaliji na onom forumu je jasno rekao
ministar spoljnih poslova Sergej Lavrov, rekao i nas ušte više ne zanima. Tako da su to ogromne, ogromne promjene koje su bile očekivane. Nije očekivao samo onaj ko nije htio da vidi. Znači, to nije teško vidjeti. Da li ono da se nazove da, ajde ovako uslovno rečeno, prelazak Evrope u periferiju, neke igre? Evropa je već dugo na periferiji, ali ovo je sad definitivno. Da. Ovo je definitivno. Oni više nisu, ne samo što nisu bitni, jer oni su podizvođači radova i tu je ključni instrument Evropska unija. I vidite, kada Evropska komisija, recimo... Da, ovdje je ogoljena i priroda Evropske unije kao pukog instrumenta tih ciljeva. Vi imate Evropsku komisiju, dobro, uvijek se nije znamo koga oni predstavljaju. Sad je potpuno jasno da oni rade protiv Evrope. Oni rade protiv građana Evrope. A oni su navodno... Direktno na štetu. Na štetu privrede i građana Evrope. Istovremeno, ova situacija oko sankcija je također razotkrila jednu... Sad samo izvinite jednu, da vas pitam, podpitanje, to, ali zapamtite gde ste stali. Ova situacija oko sankcija, evo vidimo da očigledno strateške namere Amerike, uslovno rečeno i tih atlantističkih centara moći globalističkih, su bile jasne, reokupacija je Evrope i tako dalje. Međutim, vidimo da iz onog što je predočeno, da čak oni nisu ni davali prave informacije o strateškim rekompoziciji svojim takozvanim partnerima u Evropi. Čini se da je Nemačka zatečena, gradili su taj severni tok od jedan put, oni... Dobro, došlo je do promjena vlasti u Njemačkoj, pitanje veliko što je bilo. To je veliko pitanje, ali ono što... U tom smislu, što vi govorite, indikativna je ova besomučna zabrana medija. Znači, Zapad ne samo da ima mnogo da sakrije od svoje javnosti, nego se i plaši činjenice. Tako da je to još jedan element u tom jednoj, u toj panici jednoj, u tom sunovratu zapadnih zemalja, nažalost. A kad smo kod ovih sankcija, to sam upravo htio da kažem. Svaki dan su neke nove sankcije koje nisu bile planirane. Znači, to je panika. Drugo, koga predstavlja Evropska unija? Koga predstavlja Ursula von der Leyen? Sem toga što je njen djed bio dobrovoljac u napadu na Kijevu i bio je dobrovoljac u jedinici koja je kod Kijeva ubila 13.000 Jevreja. Da, to treba ponoviti da ljudi znaju o čemu se... To se zna. Radi. Neću da kažem da je ona nacista, ali izvinjavam se, imaš taj pedigre. Tako da, ali ta panika da se mediji zabranjuju... Da, neki je već zovu Ursula von der Leyen. Da, jedno imate drugu stvar koja je isto, što sam isto htio da kažem. Razotkriveno je mit o tim velikim moćnim kompanijama, da, međunarodnim kompanijama. Sad se ispostavlja ono što smo mi koji se bavimo time znali. Svi oni zavise od država. Kakva moć Coca-Cola, kakva moć ove ili one kompanije, svi oni zavise od država. I kad država kaže, on mora. McDonald's... To je toliko o mitu slobodnog tržišta. I... E, s tim u vezi je ta velika laž slobodnog tržišta. Nikad nije postojala na zapadu slobodnog tržišta. Imate McDonald's koji gubi 50 miliona dnevno sankcijama u Rusiji, no problem. To je 600 miliona godišnje, ali ne. Čekaj, od čega vi živite? Coca-Cola i svi te čuvene kompanije, pa čak i ove naftne kompanije koje su po definiciji moćne, Total francuski, BP, British Petrol i tako dalje, Shell, ne, svi oni zavise od države. Znači, razotkrivena je ta još jedna laž zapadnog kapitalizma. Ne postoji slobodno tržište, ne postoji ni jedna tako moćne, oni jesu moćne po definiciji, ali moćne zašto? Zato što država stoji iza vas, daje vam razne olakšice i daje vam na uslugu državnu infrastrukturu da se infiltrirate u druge zemlje. Znači, sve je dogovor na ekonomiju, samo je pitanje ko se s kim dogovara. Molim lijepo. Da. Da, i ne čini li vam se da smo prve obrise toga demistifikacije njihovog sistema moći i upravljanja
tako belodano prvi put videli prilikom onih, one bruke od američkih izbora, kada su upravo kompanije često na svoju štetu ove mreže razne i tako dalje iz informatičke sfere zauzimale stave. I sad pomenuta Ursula von der Leyen je 2. marta izašla sa čujenim saopštenjem da će ukinuti sve medije koji po njenom sudu ne govore istinu i šire laži. Znači, oni su sebe uspostavili kao cenzora merodavnog... Pa to je jedan... Sjetimo se kako su Trumpa prekinuli u sred govora. To je logičan, ovo sve što se dešava u pogledu cenzure medija, to je logičan nastavak onoga što je počelo. Pa rekao bih sa razvijenjem Jugoslavije. Recimo, tolika cenzura nije bila kad je bio Falklandski rat. Da. Nije bila tolika cenzura. Kad je britanska mornarica potopila argentinsku krstaricu, suprotno zakonima rata, jer krstarica je u tom času argentinska išla nazad, nije išla ka britanskim položajima, što ne smije da se puca. Oni su je potopili. I to je objavljeno u štampi. I bila je velika afera u britanskoj štampi. Da. Danas, vi ne možete da kažete dobar dan na rusko, znači da vas hapse. Ali to je jedan kolaps Zapada, znači jedan vrlo ovako slikovit simbol Mi kolapsa Zapada. Mislim se širi svojevrsna nacistička histerija prema pa svemu. Pa to su već razbijaju radnje za koje misle da su namjene za Ruse, ruske škole. Ali to je to. Može se, jednom je neko rekao da je Hitler u stvari bio avangarda Zapada. To znači šta? To znači da određen model društva proizvodi takvo ponašanje, kao što je proizvio Hitlera, tako sada proizvodi jedno, i to je jedna tako moćna mašinerija, da čovjek može samo da napusti to, ali da se bori unutar vlasti u ovom času. Ne. Gde je sve kontrolisano? Gde je sve kontrolisano, mašinerija je toliko moćna, lažima, čovjeka može da unište njegov život i ko zna šta je još. Da li se slažete sa tezom da Zapad napušta potrošačko društvo, model potrošačkog društva i prelazi u društvo kontrole, straha, izazivanja nekih opasnosti? To je plan. To je plan. Mi smo vidjeli, korona je bila jedna pokazna vježba, takozvana pandemija korone. To je bila jedna pokazna vježba generisanja straha i korišćenja uplašenog čovjeka da slijedi ono što ti kažeš, bez obzira da li je to tačno ili. E, tu ima mali problem. Politika straha ima svoje ograničenje. Zato što strah ima svoj limit. On ima traje 10 dana, 15 dana, mjesec dana. Šta ćemo poslije? Pošto se na Zapadu ne rješavaju nikakvi problemi. Samo se održava politika straha. A polako se to topi. Tako da ja se bojim da će to biti još ekstremnije, jer oni jednostavno nema šta da ponude. Ali čovjek će doći na kraju u situaciju kao što, recimo, u mojoj Britaniji je od 1. aprila 54% je poskupio struje i gas. 54%? Da, i već se zna da otprilike 40% domaćinstava ne mogu da plaćaju. Šta ćemo onda? Hrana inače poskupila, ona najjeftinija je poskupila između 30 i 50%. Šta ćemo sad? Benzin je poskupio, naravno. Mislim, ljudi će se... Danas... Dolazi do ozbiljnog, znači, urušavanja... Apsolutno, dolazi standarda, do... Standarda. Apsolutno, standarda i dolazi do razbijanja socijalnog tkiva. Da. E onda je, ne može tu, to je već daleko ozbiljniji problem. Evo, vi ste rekli tezu s kojom se ja slažem, naravno, da je posle Drugog svjetskog rata došlo do okupacije Evrope i zapada Evrope od strane tih atlantističkih centara moći Amerike i tako dalje. Međutim, mi smo bili svedoci da je kroz Maršalov plan i finansijske te tokove taj globalizam ponudio toj Evropi eto jednu vrstu materijalnog blagostanja. Međutim,
šta će se desiti, znamo, ta propaganda traje dok traju ove slike izbjeglica, porušenih zgrada i tog jednostranog pristupa celoj priči i površnog. Međutim, šta kad te slike stanju? Kakav to svet i kakav to budućnost čeka taj zapad? Šta ima ta globalistička elita da ponudi? Nema više jeftinih nema resursa, više. Nema pljačke po svetu. Da, ali to više, o tome niko ne razmišlja. Da vam kažem. O tome niko u smislu elite, državnih organa, instituta, naučnika, profesora. Ne, o tome niko ne razmišlja. Ništa. Nego živi od danas do večera, što kažu. Jednostavno, to je jedan apsolutni kolaps. Ako neko razmišlja, on nema priliku da javno saopšti. Da. To je gore nego Sovjetski savez. Tako da, ovaj, ne, tu nema tu iskoraka. To je jednostavno streljanje kao kockar koji gubi. Ovo zvuči možda malo nevjerovatno, s obzirom da je zapadna propaganda decenijama u Srbiji, barem, vrlo jaka. I kad ovako nešto... Da, i kad se ovako nešto kaže, onda kaže, ma ne, ovo je budala, ovaj čovjek šta priča. Ali ja živim tamo. Ne mjesec dana, nego dugo. I ja to pratim godinama. Ja sam to upozoravao, ne upozoravao, ali sam govorio mojim prijateljima u Engleskoj šta se dešava. Oni su rekli, kako ti to možeš da prepoznaš? Ja sam rekao, izvinite, ja sam gledao kako moja zemlja propada. A to što vi mislite da to propada zato što smo mi divljaci, to je vaš problem. Ali propada isto i kod vas. Da. Tako da, da oni uopšte ne shvataju ozbiljnost. Pa ne shvataju, to je ono kao prevaren muž, on ne želi da vjeruje da je to tako. Da. Ili prevaren žena, ne važno. Tako da je to jedno stanje tako, nažalost. To stanje je godinama pratilo jedan proces urušavanja obrazovanja, obrazovnog sistema. Došle su generacije koje su vrlo neobrazovane, iako formalno imaju diplome, veoma neobrazovane, bez uvida u stvarnost i bez uopšte kapaciteta da razmišljaju. Nije im se to tražilo u tom sistemu. Tako su učeni. Tako su učeni. Tako da baš je to ovako dosta neprijatno. Drugo, ne razumije se isto taj ili neće da se razumije, taj proces koji je doveo do toga da se u stvari svijet, a to je Ukrajina simbolizira, Ukrajina je da se znači simbol, svijet se raspao na dva dijela. I to su ta dva dijela, to je znači istok, Euroazija, i zapad, Evropa i Amerika, ta dva dijela su nepomirljivi. Znači, neka nova vrsta hladnog rata, ali ovog puta mnogo gora. Jer neće biti nikakve saradnje. To su dva nepomirljiva dijela svijeta. Već nastala. Kud će to dalje da ide, to je vrlo teško reći. I postoji taj takozvani globalni jug, koji je više na strani Euroazije nego što je na strani Amerike. Imate Južnu Ameriku, imate Afriku, i sad i Indiju. Indija voli sebe da svrstava u globalni jug zbog Kine, da ne bude ona Euroazija, pošto je Kina Euroazija. Da. I Pakistani. Tako da je tu jedna stvar koja to su temeljni promjene, temeljni procesi u kojima će da žive generacije 21. vijeka. Ne samo mi, nego generacije 21. vijeka. Kud će to dovesti? To je sada jedno vrlo ozbiljno pitanje. Ja sam jedan od onih koji vjeruje da će dovesti do svjetskog sukoba. Mislite da je to neminovno? Meni se čini na osnovu dvije pretpostavke moje. Prvo, na osnovu istorije, jer ipak se ljudsko ponašanje ponavlja. I druga pretpostavka je što imam uvid kako Zapad razmišlja i šta Zapad, koji je kapacitet Zapada. I ja se bojim da bi to moglo da bude taj, pošto je krajnji cilj Kina. Da. Sukob sa Kinom je jedna stvar. Druga stvar, pitanje je koliko će Evropa da izdrži ovo. Ne govorimo 2, 3, 4, 5 godina, nije važno. Koliko će Evropa to da izdrži?
I bojim se da to može da ide ka jednom globalnom sukobu. I mislim da su i Rusija i Kina imaju planove i za takav scenariju. Takav scenariju. A recite mi... I to može čak da bude, izvinjavam se, to čak možda bude mnogo brže nego što se pretpostavlja. A recite mi, koja je to tačka i da li ona uopšte postoji, tog pucanja tog prosječnog Evropljanina, pogotovo u Nemačkoj? Mi znamo da je Nemačka motor evropske ekonomije. Vi ste rekli i koliko je ona zavisna od energenata iz Rusije. Druga stvar, Francuska možda i ako nije zavisna od energentima, ali ona je oslonjena na Nemačku. I on, cijela politika Francuska, ako gledamo, u stvari politika solidarnosti, u stvari da prebaci svoje dugove na Nemačku, da prevedemo. Da, da. Kako će oni u tim novim realnostima, mi znamo, naš narod je navikao i da strada i pod sankcijama i u nemaštini da opstaje, koliko je taj razmaženi evropski čovek jednostavno koji je uronjen u konformizam, koliko je sposoban da se suoči sa jednom novom realnošću? Pa, trenutno nije. I da li je sposoban da proizvede neki bunt? Ne, trenutno nije. To ne treba biti realan. Ne treba očekivati u skorije, u stvari u dogledno vrijeme ili skorije, kako hoćete, neku pobunu, neki bunt. Možda bude neki pojedinačnih demonstracija, ali da bi jedan bunt imao efekat, rezultat, ono mora biti organizovan. Što sam teo u vezi s tim da vas pitam? Da li su Kina i Rusija spremni da deluju proaktivno na teritoriji Zapadne Evrope, da pomognu snage društvene da, koje su za neki normalan dogovor i uspostavljanje nekog novog društvenog dogovora, pa i međunarodnog, da dođu u priliku da to realizuju, ili će se one držati iza, kao što ste vi rekli, iza ove strane zavese, podele ta dva sveta? Da. Kako sada stvari liče i isto kako je politička praksa tih zemalja, on to njih ne interesuje. Kina i Rusija pripadaju političke prakse da njih ne interesuje koja je u drugoj zemlji vlast. Oni hoće saradnju, ali ih ne zanima koja je ta vlast, niti oni generišu promjene vlasti. Pa vidimo, Rusija se nije miješala u Ukrajinu. Da. Nije se miješala u Crnu Goru. A koliko je pogrešila u to? To je pogrešila iz jednog ugla, ali iz drugog ugla koji niko ne želi da prihvati, a to je da li to uopšte nju interesuje. Tako i Kina. Oni, Kina i Rusija, sarađuju sa zemljama i ulažu u njihove investicije, su u infrastrukturu i u privredne kapacitete bez kojih nijedna država, nijedna vlast ne može. Prema tom, njih ne zanima koja je na vlasti. Ali vi ne možete bez toga. To će biti vrlo interesantno sa Njemačkom, koja je, recimo, u telekomunikacijalnoj tehnologiji potpuno oslonjena na Kinu. Šta će da bude ako ovi kažu ne može više za Kinu? Eto, to je malo poznat podatak. Da, malo, ne samo malo poznat, nego krajnje neobičan. Da. Da je Njemačka toliko zapustila razvoj telekomunikacijalne tehnologije, da sad potpuno zavisi od Kine. Hoću da kažem još jednom, to je jednostavno različita politička praksa. Njih to ne zanima. Da se oni miješaju. Prema tome, šta god bude u Evropi, to je evropska stvar. Ako hoće Evropa da kupi tonu nafte ili da kupi, šta ja znam, telefon ili neke druge stvari, nek dođu, to toliko košta, nosite i tako dalje. Ali u nekom tradicionalnom smislu prisustva, političkog, kulturnog, to više njih ne interesuje. Zvuči nevjerovatno, ali vjerujte da je tako. Da li mislite da je pred Rusijom, ovih dana se dosta govorilo o ruskoj mekoj moći, da li je pred Rusijom jedan zadatak da na drugačiji način formatira svoje društvo, da stvori dodatnu unutrašnju koheziju, ne samo više pred spoljnim neprijateljem, kako je najčešće bio slučaj u poslednjih stoji nešto godina kada je opisao prostor Rusije, nego i unutrašnju koheziju na osnovu jednog kulturnog modela koji će sadržavati ono što duhovno Rusija jeste i kulturološki, ali koji će kroz to sadržavati i one
ideje socijalne pravde i pravičnije društvene raspodele, jer smo svedoci da je to jedno od najvećih i zamerki tog i takvog modela i društva i kulturnog modela, ta ogromna socijalna raslojavanja. Pa koliko ja znam, oni pokušavaju da, Rusija pokušava da to korak po korak uspostavi neki balans u toj socijalnoj skali. I otprilike se približava jednom kinesko-japanskom modelu. Recimo, najbolja ilustracija takvih ambicija je da, na primjer, oko 90% državnog duga Rusije, znači kad država prodaje obveznice, je u rukama građana Rusije. Zato te sankcije neće mnogo da utiču na recimo, ruski dug, državni dug. To je Rusija preuzela od Japana, to je znači japanski model. Japan je, recimo, u procentima najzaduženija zemlja na svijetu, ali 95% duga je u vlasništvu građana Japana. Unutrašnji faktički dug. E to se sad Rusija opredijelila to da na neki način građani spašavaju svoju zemlju, kupujući državne obveznice svojom ušteđevinom, a ne da putuju na Karibe, pa da tamo troše. I to je jedan od koraka. Drugo, sporo se ispravljaju one greške koje su napravljene 90. godine. I onda mora poslije da se svede sve na jednog čoveka. Pošto tamo ima mnogo ljudi koji su još uvijek mentalno pripadaju toj šok terapiji iz 90. godina, tako da je recimo bilo oko penzija. Donesen je bio zakon koji je predsjednik Putin morao da ukine. Donesen je bio zakon da 65 i 68 godina se ide u penziju. A prosječna životna dob, životni vijek radničke klase, koja je ipak većina ili seljaka, je 58 godina. Znači, neće nikad doživjeti pensiju. I onda, naravno, to je bila velika uvreda i udar za tu transformaciju Rusije. A zašto mora predsjednik Putin to da interveniše? To je moralo vlada i Duma da presječe. Tako da to ide dosta sporo. To da postoji ekstremno bogatih ljudi, to je neizbježno u smislu dosadašnjeg modela društva. Liberalno. Da li je ovo prilika upravo ovo dešavanja epohalna da se, kažem, pa jeste, ali, izvrši obračun sa tim apsolutno liberalnim strukturama? Međutim, tu je problem, koliko ja mogu da vidim, to ide strašno sporo, jer državni aparat u najširem smislu riječi, znači u cijeloj Rusiji, on je konglomerat stare komunističke nomenklature i ljudi koji su oduševljeni Amerikom i tim modelom. I oni jedne druge čuvaju, pošto svi kradu. Tako da je vrlo teško promijeniti to. Obrazovni sistem je dosta narušen također. Ali važno je da postoji jedna orijentacija. Da je, znači, oni koji su odgovorni za razvoj društva i za Rusiju, njima je potpuno jasno o čemu se radi. I onda to ide korak po korak. Inače, Rusi sve sporo rade. I u tom smislu je, recimo, ta njihova meka moć. Ona je, kao što je ta televizija međunarodna, internacionalna, Russia Today, ili ovaj Sputnik, to je, godine su prošle dok oni to nisu formirali. Onda kad su formirali, to još uvijek ne može da pronađe svoj profil. Imate programe na RT-u ili na Sputniku, da pod izgovorom objektivnosti u stvari se daje američka propaganda. Da. Na tome, oni to dosta sporo ide, ali su ipak zadali ozbiljan udarac toj zapadnoj mašinerije, o čemu svjedoči ovo da ih zabranjuju. Oni se takvo rešetu da ih boje. Možete misliti da je rešetu da je mnogo, yes, mnogo profesionalno. Zato što su njihove laže toliko postale očigledne svima. Recite mi, evo sad polako dolazim u toj globalna preraspodela, kriza neviđenih razmera pod drugog svjetskog rata i tako dalje.
sukob civilizacija. Gde je Srbija u svemu tome? Koliko je moguć stav Srbije, ovaj zvanični, o našoj neutralnosti i jednostavno nesvrstavanje u jednom od ta dva sveta o kojem vi pričate? Pa, mogućnosti postoje, naravno. Prvo, postoje mogućnosti Srbije. Moramo, znači, razlikovati šta je mogućnost Srbije, a moramo razlikovati šta su mogućnosti političke elite u Srbiji. Da. To su dvije potpuno različite stvari. Drugo, neutralnost Srbije, postoji samo vojna neutralnost, zvanično. Ako uzmemo da je odnos vježbi sa NATO-om i odnos vježbi sa nekim drugim zemljama, kao što je Rusija, je otprilike 10:1 ili još više 50:1, o kakvoj mi vojnoj neutralnosti pričamo? Drugo, politička neutralnost ne postoji. To su laži. Zašto ne postoji? Zato što se politička elita, i ona prethodna i aktuelna, Srbije su opredjelili se za Evropsku uniju. I takozvani evropski put koji ovde ima religijski status. To ne možete biti politički neutralni. To što mi se ljutimo na Evropsku uniju, to je druga stvar. Treba se ljutimo na onoga koji je proglasio svetinju evropskog puta. Inače, Evropska unija, to je blok. Ne tako radi. Ali ne čini li vam se da ponekad i u govoru vlasti, predstavnika vlasti u Srbiji se deluje da je evropski put kao ona mafijaška, ono prodavanje cigle. Da mi moramo kao da idemo evropski put. Ja vjerujem da među tim ljudima ima svijet, mislim, možda čak većina koja razumije da je to prevara. I da od Evropske unije nema ništa. Ali ta se mantra uporno drži iz dva razloga. Prvo, što ne postoji politička vizija Srbije od strane političke elite. I drugo, što je politička elita je ucijenjena od strane onih koji se predstavljaju kao Evropska unija i prije svega Amerike. Jer Evropska unija je samo geopolitički instrument Amerike i ništa više. Od prvog dana, 57. godine. Ucijenjena nekim svojim nepočinstvima i... Pa ne, ucijenjena raznim stvarima. Da. To su mafijaški principi. Vi ste nešto rekli, niste ispunili, molim vas. Drugo, medijska scena je ovdje u velikoj mjeri pod kontrolom Zapada i Evropske unije, svi su na nekim fondovima. I politička elita to dobro zna, jer su i oni na tim fondovima. Prema tome, da zaključim, ako može, ušte da se zaključi. Mislim da Srbija kao država ima mogućnosti da se sačuva u ovim previranjima, ali bojim se da politička elita Srbije aktuelna nema kapacitet za to, da je u kandžama prije svega Zapada i bojim se da bi se moglo desiti poslije izbora da Srbija izda Rusiju i da uvede sankcije i da se pokloni onima koji su nas bombardovali 99. godine i koji su nam uništili privredu još od 2001. godine i opljačkali ovu zemlju. Da, ajde da vi to jako ilustrativno... Ovo je dosta oštro, ali bojim se da je to tačno. Mislim da će se pokazati tačno, nažalost. A recite mi, vi to uvek ilustrativno govorite, ovde postoji mantra o saradnji s Evropskom unijom, kako nam je ona najveći trgovinski partner, a ljudi ne ulaze u strukturu te saradnje. Pa to su... Mislim, dobro, politička Srbija, inače, kogod dođe u Beograd, to je najveći partner Srbije. Mislim, to je jednostavno, mislim... Makar bio i pomoćnik, sekretarov, ali to je strateško partnerstvo. Dakle, to su besmislene stvari. Evropska unija je kroz razne programe od 2003. godine do 2018. godine, da taj period postoje podaci, je donirala oko 3 milijarde, nemaju rentačne podatke, između 2 milijarde i 800 i 3 milijarde i 200 miliona evra. Istovremeno, banke iz Evropske unije su iznijele iz Srbije oko 100 milijardi keša. Prema tome, ko koga donira? Dalje, prema zvaničnim podacima vlade Srbije, oko 80% prihoda od PDV-a dolazi od uvozne robe.
To su ti važni trgovinski partneri. Znači, kroz evropski put, to nije primenjeno samo u Srbiji, to je primenjeno u svim drugim zemljama. U Hrvatskoj, Hrvatska uvozi hranu. Znači, oni nama daju njihove bezvredne novce oni da kupujemo njihovu robu. Oni prvo, kroz izgovor reformi, da. Oni unište privrednu strukturu. Drugi izgovor reformi, preuzimamo kompletne financije, njihove banke dođu i preuzimamo kompletne financije i bogatstvo te zemlje, u ovom slučaju Srbije. Ali tako se radi svuda. I treće, kada tako unište privredu, uzme financije, dolazi do velikog osiromašenja stanovništva, koje se pravda reformama. I ko se god bori protiv tog modela i protiv osiromašenja, on bude optužen da je protiv reformi. I šta se onda dešava? Onda, pošto mi moramo da, mislim, ne, i mi, kao i ostali, moraju da prežive, život ide dalje, onda se nude krediti. I onda mi dobijamo kredite, sa tim kreditima mi finansiramo uvoz robe, pošto je privreda uništena, uvoz robe i naravno mi kroz te kredite finansiramo djelimično i privredu tih zemalja, Njemačke i što ja znam, a mi inače vraćamo to, znači dva puta zarađuju. Znači, ako vas dobro razumijem, u suštini zemlje Njemačka i vodeće druge zemlje Evropske unije tretiraju ove obude kao kolonijalni prostor. Apsolutno, koji iscrpljaju... u najblažem smislu riječi kolonijalno, još gore nego kolonijalno, a to što u kolonijalno vrijeme kolonizator, ono, klasične kolonije, onaj koji, čija je to kolonija, on ima neku odgovornost, ima neke obaveze prema tome. Ova sadašnja kolonija, kao što je Srbija ili Bosna i Hercegovina i sve druge, tu nema nikakva odgovornost. A sve mora da se sluša kako oni kažu. To je slučaj i sa Mađarskom koja je sad, pošto je bila bankrotirala, sad je to napustila taj model, ali najdrastičniji slučaj je Poljske. Iz Poljske, Njemačke i ove zapadnoevropske banke i kompanije godišnje u prosjeku izvuku 60 milijardi evra gotovog novca. To je velika zemlja. Strašan podatak. Prema tome, o čemu mi govorimo? Evropski put, a na stranu, ovo je model koji Evropska unija primenjuje na sve zemlje, od Bugarske pa nadalje, a kod nas ima još dodatni element što su zemlje evropskog puta koje nam nameće rashod su protiv Srbije. Oni su bombardovali Srbiju i njihov pogled na svijet je antisrpski. Prema tome, ja ne mogu da razumijem jednu tu religijsku odanost tom samouništenju, tom samoubistvu. To je gore nego što je Evropa prema Americi. Ali to govorimo kada je riječ o političkoj eliti. A sama Srbija, kako da ne, možda kaže, izvinite, mi sarađujemo sa svima, mi smo bili žrtva sankcija, mi nećemo nikome uvoditi sankcije nikada, drugo, mi smo bili žrtva napada, mi nećemo da se uplićemo, niti ćemo da se izjašnjamo o bilo kakvom napadu i da jednostavno to radimo. Ako nam uvedu sankcije, pa uvedu, mi smo preživjeli još jednom sankcije. Ali ja se bojim da je ovdje riječ o jednoj sileđijsko-mafijaškoj politici koja ucjenjuje naše političke lidere. Znači, krucijalno je po vama da Srbija kao zemlja ima kapaciteta Absolutno. Da vodi jednu nezavisnu Absolutno. Politiku, ali ovakva politička elita koja je u mnogome ucijenjena i formirana nema, od strane. Da, nema. I ne samo ovi, nego i prije njih. Da, nisu imali. Jer to tako traje od 5. oktobra 2001. godine. 2000. godine. Da. Prema tome, To su realnosti. Šta će biti poslije izbora, da li će biti slomljeni ovi ljudi? Ja na osnovu posjete ove njemačke ministarke spoljnih poslova i telefonskih razgovora... Koji vidim, su skriveni bili? Da, ja vidim da je ogroman pritisak na aktualnu vlast u Beogradu i bojim se da taj pritisak je inspirisan njihovim uvjerenjem da imaju mogućnost tog pritiska. Da je svrsi ishodan. Da, i da znaju tačno što govore. Da kaže, ako to ne bude, bit će ovo. Tako da, nisam siguran, kažem, ja lično, intimno mislim da će aktualna Srbija da posustane, da se preda,
bez obzira na cijenu. Politička Srbija. Da, politička Srbija. I to je najmanji problem ako se, ako izdaju Rusiju, nego je problem što je sljedeći korak je Kina. A Kina je daleko veći investitor nego Rusija u Srbiji, jer ne smijemo zaboraviti da je Srbija popustila i uvela sankcije Belorusiji, što je sramota. To su sramne sankcije yes. prema zemlji. Ali evo sad traži za Rusiju, sljedeći korak traži za Kinu. Srbija, politička Srbija, je, oni su taoci jedne politike koju su oni proglasili strateškim opredeljenjem Srbije i jednom najnovijom religijom, a uopšte ne razumiju kako, šta se to dešava, ne razumiju šta je Zapad. Ja ponovo ponavljam. Uvođenje sankcija Belorusiji, gotovo. Vi ste će... ušli u jedan krug. Da, njihov. Začarani krug. A recite mi, koliko će u budućnosti kada ta kriza na Zapadu, koja je već uzela maha, doživi svoj razvoj i tako dalje, kad neki analitičari govore i o mogućem raspadu Evropske unije u tim novim okolnostima, koliko će ta politika u Srbiji tog eurofanatizma, europskog fanatizma, biti moguća? I s tim u vezi pitao bih vam kakva je plama uloga crkve da u tim ključnim istorijskim civilizacijskim momentima, kakav bi, ne daj Bože, bila odluka vlasti da uvede sankcije Ruskoj Federaciji, jer to je, ne bi malo samo posledice u nekom političkom smislu, ekonomskom, nego prevashodno u duhovnom smislu. Kakva je uloga crkve i naroda da se konstituiše oko onog što mi zaista jesmo kao narod? To je problem Zapada, je Srpska pravoslavna crkva, zato što ona je sada sve više postaje kao jedina nada. Međutim, poslije ove izdaje litija i narodne volje u Crnoj Gori, polako ljudi više ne vjeruju u crkvi. Što je cilj teme? Zapad. Drugo, došlo je do promjene nekih strukture crkve, došlo je do promjene patrijarha. Vidite, recimo, da je aktualni patrijarh, koji je politički izbor, prije svega politički izbor aktualne vlasti u Srbiji, ali recimo dan u oči tog sramnog rušenja vlade u Crnoj Gori, taj patrijarh je primio Dritana Abazovića. Znate. Tako da bit će potrebno mnogo promjena u samoj crkvi da bi ona ispunila očekivanje svojih ne vjernika, nego građana koji pripadaju kulturi Srpske pravoslavne crkve. U ovom času ja ne vidim da je to moguće i bojim se da će se crkva u ovom periodu, kao što se već obrukala, da će im dalje nastaviti da se bruka i jednostavno mi ćemo dijeliti sudbinu političke Srbije, a ne crkvene. Jer crkva je bila jedini stožer u kolonijalna vremena. Da. Kao što je počelo u Crnoj Gori. Jer one litije, ja sam siguran da velika većina učesnika litija nikad u životu nije ušla u crkvu. Ali pripada kulturi Srpske pravoslavne crkve i pripada toj nadi koju Srpska crkva budi kod svojih ljudi. Tako da došlo je do kompletne erozije i dio te erozije je, nažalost, i crkva. Da li bi mogao doći do neke pobune u crkvi? Nisam siguran. Nisam siguran. Prvo, postoje, crkva je polovojna organizacija u hijerarhiji. Tako da nisam baš sasvim siguran da bi mogao doći do neke pobune. Kakva je po vama mogućnost da se konstituiše? Drugo, postoji taj problem što je Srpska crkva je označena kao najjači stub Ruske pravoslavne crkve i samim tim Ruske države. To je u velikoj mjeri identifikovano od strane NATO. To je u velikoj mjeri tačno. Ali da li je sad tako? Da. Jer došlo je do velikih promjena. U narodu kao živoj crkvi je sigurno tako. Ko pita narod?
Pa evo, uzmite šta se dešava sa Kosovom. Evo, predsjednik je izjavio na ovoj konferenciji za štampu sa Ana Elena, kako se zove, Ana-Lena Baerbock. Da. Da je Srbija ono sramno svoje glasanje po meni za osudu ruske agresije u Ukrajinu u Generalnoj skupštini Ujedinjenih nacija uradila protiv ogromno izraženoj volji u procentima, čak i ponudio istraživanje naroda i osjećaja. Da, da, ali koliko ja pamtim, predsjednik je rekao da nije Srbija to uradila, nego da je on donio odluku. Da. U kojem kapacitetu on možda je to odluku? Koja mu i ne pripada po ustavu. Apsolutno. U kojem kapacitetu on to donosi. Prema tome, ne možemo govoriti o Srbiji kao Srbiji na način politički. Možemo govoriti o Srbiji kao državi, grupu ljudi, raspoloženje, a ova politička Srbija, ono, to nije Srbija, po mom mišljenju. E sada, da, još nešto da kažem. I to glasanje isto, gdje smo mi osudili, mogli su biti neutralni. Već smo o tome pričali. Ali to je taj rep isto kao sankcije Belorusije. To sad nema kraja. To sad nema nikakva kraja. Da sad će reći imate pravni osnov, jeste osudili, sad uvodite sankcije. Izvinite, molim vas. Drugo, neku pobunu ne treba očekivati. Pa evo, ova vlast je priznala praktično Kosovo kao državu, dala telefonski broj, odnosi se prema njima kao drugoj državi, njihovi sportisti s njihovom zastavom dolaze u Beograd, nastupaju i tako dalje. Da li se iko pobunio? Srbi su umoran narod, ja ne vjerujem u bilo kako pobunio. Ali sve vreme vlast, ako primećujete, igra na tu rusku kartu i ta ruska karta je prilično jaka. Znači da je obmana u pitanju. Ma to su obmane. E, da li će... Vlast dobro zna koliko ljudi emotivno i stvarno podržavaju. Jeste, mnogo ljudi podržava ovu vlast zbog te ruske karte. I uverenja da Vučić zavodi zapad, što kaže narod, za Gološ planinu, a da on u stvari vodi jednu odgovornu nacionalnu i tako dalje politiku. Međutim, ako dođe do uvođenja tih sankcija, da li se slažete da će to biti nemoguća situacija u smislu procesuiranja te nastavka te priče, da će onda doći do jasnog određenja šta i kao? Mislim da će doći do neke unutrašnje političke krize koja se desila upravo sa... Ovdje krize stavamo. Da. Sa demokratskom strankom. Da, oni uopšte ne razmišljaju, ova politička uopšte ne razmišlja, ja sam rekao malo prije, od danas do večeras, nema nikakve vizije. To je problem. A posljednjih 10 godina im daju za pravo da mogu da radi šta hoće. Od tog nesretnog Kosova do osiromašenja zemlje, besomučnog zaduživanja. Iseljavanja. Stimulacije iseljavanja. Da. Znači, to je organizovan zločinački poduhvat kroz medije da se ide u inostranstvo. Yes. I ko je šta rekao? Možda u kafani neko priča, ali ovo, ništa. Prema tome, ja uopšte ne vjerujem u Narodni bunt u dogledno vrijeme. A kad se i desi, on će biti organizovan od nečije strane, što je opet loše. Da. A recite mi, moramo da se dotaknemo i dešavanja u Republici Srpskoj. Čini se da je deo našeg narodnog prostora koji je najizloženiji pritiscima upravo Republika Srpska i član predsjedništva, predsjednik, da kažem, Milorad Dodik, koji je jedan od retkih srpskih političara koji ima hrabrosti da istupi sa jasno sa srpskim nacionalnim interesima, kao primarni. To su druge pozicije, znate. Republika Srpska je stvorena u ratu. I sa velikim žrtvama. I svako rukovodstvo koje je izabrano na izborima Republike Srpske mora da vodi računa o tome. I mora da brani. Oni koji ne vodi računa o tome, oni izgube izbore. Srbija je u drugačijoj poziciji. Vlast, aktuelna vlast i prethodna i ova, su dobili Srbiju na tacni. Tu je suštinska razlika. I dobili su Srbiju na tacni u velikoj mjeri uz podršku Zapada. I oni nemaju nikakve obaveze prema građanima Srbije u tom smislu. A ovi ljudi u Republici Srpskoj, kakvi god da su,
Oni imaju veliku obavezu, zato što je Republika Srpska nastala u krvi i ratu. Tu su te različite pozicije. Zapad, naravno, koristi tu prirodnu vezu među Srba, jer Srbije i Republike Srpske, jer to je neraskidiva veza, pošto je prirodna, i nezavisno ko je vlast u Beogradu, ko je vlast u Banjaluci. E sada, pošto je ta prirodna veza, onda pretpostavlja se i jeste tako da Srbija ima veliki uticaj na Republiku Srpsku. I onda Zapad ide preko Srbije, u stvari, da ruši one ljude u Republiku Srpskoj koji ne prihvataju, jer suština problema Dodikova ili nekoga koji je kao Dodik, nije u tome što se on bori za srpsku stvar samo, nego u tome što on ne sluša Zapad, znate. A ne sluša Zapad zbog toga što je zapadna politika antisrpska. I ne ispovedate tu EU-NATO mantru. Zato što je, a suština je što je politika Zapada antisrpska. Jasno. I u Srbiji i u Bosni i Hercegovini. Sad Republika Srpska ne želi to da prihvati, jer u drugoj je poziciji. Bojim se da je Beograd poslednji par mjeseci instrumentalizovan u jednom negativnom smislu riječi i da vrši pritisak na Dodika, da prihvati instrukcije Zapada i moguće je da čak jednom času dođe jednog nesporazuma, najblaže rečeno. Između Beograda i Banja Luke. Mislite da Dodik neće podleći tim pritiscima? On je krenuo u povratak nadležnosti Republike Srpske. On je prvo Republika Srpska na čelu u ovoj fazi sa Dodikom je krenula u povratak prava koje su je oduzete. Prema tome, Republika Srpska ne traži ništa na što nema pravo. Naprotiv, traži povratak tih prava koje su je imala, pa su je oduzete. Koje su zagarantovane Ustavom. Da. A sada, to što mediji kroz mahom zapadnu propagandu, jer su pod kontrolom, govore da on ruši Bosnu i Hercegovinu, to je potpuno laž. Republika Srpska nema ništa protiv Bosne i Hercegovine kao državne zajednice. Ali ima protiv toga da se njena prava oduzeta voljom visokog predstavnika, znači ne nekim političkim procesom, i oni će to da vrate. Zapad pokušava, naravno velika je opterećenje za Republiku Srpsku to što je ilegalni visoki predstavnik koji nije proceduru prošao imenovanja Saveta bezbednosti, ima status u Beogradu da je visoki predstavnik i bude priman na najvišem nivou. To je malo to je ono što sam govorio, pritisak Zapada i tako dalje. Ali, koliko ja razumijem, Republika Srpska neće odustati od toga. Oni su već izgubili dosta vremena pod pritiscima raznim i tako dalje. Ali osnovno opredeljenje se nije promijenilo. Jednostavno nema izbora, jer ako se to odustane od toga, zaboravi Republiku Srpsku, ona će biti samo jedan potrčko neprijatelja Srba. Da. Izgubiti smisao, ostati prazna ljuština. Potpuno izgubiti smisao. A recite mi, šta mislite o bezbednostnoj situaciji u regionu? Da li je moguće da ti isti centri moći koji su potpirivali sukob u Ukrajini i gurnuli Ukrajinu, rat faktički, zapadni, da li su mogućnosti u htenju da naprave to isto ovde, na ovim prostorima. I kad je u pitanju Republika Srpska i Kosovo i Metohija. Pa, to bi tražilo mnogo vremena. Prvo, ovdje živi mnogo manje ljudi nego što živi u Ukrajini. I ulog je ovdje mnogo manji. Ovdje je tako geopolitički ulog, a tamo su i pare u pitanju u Ukrajini, ogromna zemlja. Da. Drugo, teško je mobilisati one koji su jednom ratovali. Nema to konfliktnog potencijala? Nema. Tako privatno misli, to je druga stvar. Ali da se skupi tamo neka respektabilna oružana sila, to nije vjerovatno. Tako da ja mislim da su te prijetnje ratom su jedna politička manipulacija koja se koristi za prikrivanje izdaja ili stvarnih namjera, ne stvarnih, nego onih skrivenih namjera, prije svega izdaje političkog partnera ili sobstvene politike, rat je potpuno... Mislim, uvijek je moguće, naravno, ali mislim da nije to realno.
Može li bude nekih incidenata da neko nekog ubije i da. Što ja znam, ali ne. A resti, situacija u Crnoj Gori, vidimo da je došlo do velikog reseta na neki način, da je politička nomenklatura nije znala da iznese onu iskazanu narodnu volju na litijama i da su to rasitnili, što bi se reklo, i evo dobijamo jednu stvarnu anomaliju u političkom sistemu, da čovek koji ima tri poslanika u Skupštini Crne Gore postaje premijer. To je, to se poslednji put desilo u Evropi sa Mussolinijem. Zanimljiva paralela. Da. Samo onako mala degresija, ona priča, mit kako je Mussolini osvojio vlast maršem na Rim, to je laž. To nikad nije bilo. Mussolini je došao na vlast tako što je pala vlada, pa druga vlada pala. Pa je onda kralj pitao predsjednika parlamenta italijanskog, izvinite, ili ima još neka partija tamo? Kaže, ima jedna budala, ima tri poslanika. Dajte njega pa da vidimo dok će traje. Tako je to bilo sa Mussolini. Znači, to je potpuno apsurd da čovjek sa tri poslanika određuje sudbinu Crne Gore. Ali nije on kriv. Krivi su građani Crne Gore. Bilo je vremena da se to riješi, jer ovo sve što se događa je prije dva ili tri mjeseca Escobar rekao u intervju TV Vijest. Najavio. Apsolutno. I to sve onako arogantno. Kako sam Amerikanci znaju. Prema tome o čemu mi pričamo. Drugo, i ova vlada nije se snašla, nažalost, na čijem čelu je bez Zdravka Krivokapić. Ona se nije snašla. Ljudi nisu bili vični poslu. Nisu, ima jedan drugi problem. A imali su i opstrukcije. To je NATO. Da. Ne možete vi kad uđete u NATO. Prema tome, Crna Gora je u NATO-u i ljudi koji su izabrani narodnom voljom protiv politike koju oličava NATO, oni se onda udvaraju tom istom NATO i centrima moći koji su protiv interesa Crne Gore. Ja ne vidim da će to uskoro vrijeme biti protiv. Znači, bili su krivi oni koji su smatrali da je moguće pomiriti to da Crna Gora ostane u NATO, a da bude slobodna. Ne, to je nemoguće. Ne, Crna Gora bilo koje u NATO. To je jednostavno nemoguće. To je kao kad ste u Evropskoj uniji. Znate, Mađarska koja je protiv svih ovih odluka Evropska, ne, prihvata sve. Ste u blogu. Morala je da. Nema tu... Tu nema velikog prostora. Jednostavno, i to moraju da znaju svi oni koji žele da budu to. Ali da se vratimo ponovo na Srbiju. Srbija, znači, ima kao država, ima mogućnosti da se odupre, ali ja mislim da ova politička elita nema snage. Ne samo nema snage, ona i ne želi da se odupre. Šta bi po vama bila posljedica tog i takvog projektovanog srstavanje Srbije uz taj zapadni atlantistički deo sveta, ako bi došlo, ne daj Bože, do uvođenja tih sankcija, kad bi ušli u tu NATO priču sasvim? Pa posljedice bile velike, znate. Prvo bi onda postali dio tog inflatornog sistema zapadne Evrope, bili bi pod pritiskom da promenimo javnu komunikaciju, da jednostavno budemo protiv svega onoga što čini srpski identitet i srpski narod. Naravno, onda ne bi imali neke stvari kao što je energija, ne bi imali za $280 gaz, ni naftu u podvršenoj cijeni, i što je najgore, izgubili bi jednostavno podršku u kakvim takvim međunarodnim organizacijama. Mi ne bi trebalo nikada zaboravimo da je Rusija spriječila u Savjetu bezbjednosti rezoluciju koja je trebalo da označi Srbe kao genocidni narod. Da Rusija ništa nije uradila prema nama, samo to je dovoljno za jedno poštovanje. To bi, ako vas dobro razumem, značilo da bi mi morali da ispovedimo
genocid koji se nije desio, da, kao našu državnu istoriju. Apsolutno, mogli bi da radi što hoće. Da. A inače... I da prihvatimo tu mantru o srpskoj krivici za sve i svašta. Apsolutno, prema tome posljedice je bilo zaista velike i ozbiljne. Mnogo veće nego kad ne bismo prihvatili pritisak da uvedemo sankcije, jer mi imamo pravo da ne uvedemo sankcije. A imamo pravo i da uvedemo. A šta je cijena? Da mi uvodimo sankcije, to što traži to Amerika i Evropska unija, a mi nismo američka država, nismo članovi Evropske unije i vjerovatno nikad nećemo ni biti zbog toga što neće biti Evropske unije. Šta niste ono i Putinovoj izjavi predsjednika Putina, mi ga ovako zovemo Putin, familijarno naši, u Srbiji, najomiljeniji političar, šta niste ono izjavi da on neće ostaviti na cedilu srpski narod, ne srpsku vlast, državu Srbiju, nego eksplicitno je rekao neće ostaviti na cedilu srpski narod. Da li će Rusija u tom, ne daj Bože, u toj, ne daj Bože, situaciji i razvoju prilika da ostavi srpski narod onima koji su ga faktički izdali, onima koji su implementirani ovde kroz razne strukture i faktički da ga ostavi zapadu i njegovoj samovolji? Pa, ja vjerujem da je u toj diplomatskoj formi te izjave je predsjednik Putin htio da kaže da, da Rusija podržava srpski narod, a ne političku garnituru. Da. Pošto se često Rusija optužuje da podržava aktuelnu političku garnituru. Mislim da je u tom kontekstu to, ta izjava rečena. Drugo, ako bi došlo do uvođenja sankcija i praktično nekog zahlađenja odnosa, ja ne vidim način kako Rusija može da pomogne srpski narod. Kako? Da mu doturi naftu? Pa ne može kad je sankcije. Da mu doturi pare? Ne može kad su sankcije. Ne vidim. Jedino da je rat, pa da dođu Rusi preko Bugarske i tu se tuku. Inače ovako, ja ne vidim kako može pomogne. Prema tome, ja mislim da ta izjava bila više u tom kontekstu, da Rusija, što je inače tačno, podržava ruski srpski narod i Srbiju, a ne neku posebnu političku garnituru. To je bio taj kontekst. U vremenima koje dolaze, kakav će biti kapacitet oslobođenja slovenskih naroda od te apsolutne dominacije Zapada i tog atlantističkog faktora? Evo, vi ste pomenuli Bugarsku, za početak tih pravoslavnih naroda. Da li će oni biti u situaciji da se oslobode tog okupacionog statusa u kojima se nalaze? Ne. Ne. Neće biti, zato što su poslovne i političke elite njihove su potpuno u zapadnim kandžama. Finansijski sistemi su potpuno u zapadnim kandžama, jer nemaju nikakvih mogućnosti da se odupru tome. Jedina mogućnost je da bude neko novo međunarodno uređenje, koje neće, nažalost, moći bez neke velike kataklizme. A u postojećim odnosima nema šansu. Nema šansu. Gospodine Ljepojeviću, mnogo vam hvala za današnji razgovor. Nadam se da ćemo ipak dočekati neka ta bolja vremena i nadam se da ćemo izdržati, mada vaše prognoze nisu tako danas bile optimističke. Hvala što ste me pozvali, ali ne, ljudi ipak prežive sve. Da. Ja sam više htio da ukažem kolika je težina ove faze, da, istorije. Inače, ljudi prežive, propast civilizacija, narod preživi. Prema tome, nisam u tom smislu mislio, ali je situacija vrlo ozbiljna kao jedna faza istorije. Moram još jednu stvar, evo, produžit ćemo još par minute. Da li vidite mogućnost da ako Srbija izdrži i ne podlegne pritiscima da bude svojevrsno mesto susretanja između ta dva pomalo nepomirljiva sveta? To je realna mogućnost, pošto inače ovaj dio svijeta koji se ovako malo nakaradno i uvredljivo zove Balkan, je istorijski od formiranja njegovog političkog identiteta posle propasti Vizantije je bio granica svjetova. I svi najveći istoričari Balkana, balkanolozi kako se zovu, su došli do tog istog zaključka, prema tome to je stvarno tako.
Ja mislim da ta pozicija Balkana neće promijeniti ni u novoj fazi istorije. U tom smislu Balkan bi mogao biti jedna dodirna tačka između ta dva nepomirljiva svijeta. Zato Zapad i nastoji da prije neke institucionalizacije te nepomirljivosti Balkan svrsta na svoju stranu, pa da to onda recimo granica bude Turska ili pola Ukrajine. Da. Međutim, mislim da to nije realno i da će Balkan po svojoj prirodi biti granica svjetova. I u tom smislu, hvala Bogu, da Srbija bi imala šansu da bude upravo ta jedan, neću da kažem tampon zona, ali jedno, što kažu na aerodromima u Engleskoj, meeting point. Da to bude jedno mjesto gdje će se ljudi sretati. Utoliko prije što ta šansa sada postoje ozbiljnija, jer je Švajcarska prvi put u 200 godina odrekla se svoje neutralnosti. Napustila tu politiku. Gospodine Ljepoviću, još jednom veliko hvala i nadam se da ćemo se uskoro ponovo vidjeti u ovom studiju. Hvala i vama. To je bilo to u emisiji Razmatranje. Ostanite uz kanal Hemcast. Doviđenje i prijatelj.